Kako nam je rečeno u Milanovačkom porodilištu, prva beba u Gornjem Milanovcu rođena je danas u ranim jutarnjim satima. Zdravu devojčicu na svet je donela srećna majka Marija Matić. Noverođenu bebu u porodilištu je obišao predsjednik opštine Gornji Milanovac Milisav Mirković i uručio je poklon 30.000 dinara. Opština nagrađuje prvu bebu, inače moramo da vodimo računa o svim bebama. Očekujemo da u ovoj godini i narednim godinama bude više beba nego do sada. U tom pravcu smo mi preduzeli neke mere i podsticanja, verovatno, i očekujemo da i država preduzme dodatne mere. Od nove godine mi ćemo uručivati svim porodiljama po 60.000, znači 30.000 odmah kad izađu, kad prijave bebu. Od ove godine? Jeste, sad od nove godine. I 30.000 još na 6 meseci za bebi, za paketiće, za opremu. Pored toga verovatno će se povećavati i dečji dodaci i neke dodatne mere. Beba i majka se dobro osjećaju i imaju svu pažnju zaposlenih u bolnici u Gornjem Milanovcu, kaže dr. Dragan Perišić.